U sjedištu Vlade Zenčko-dobskog kantona održana je tematska sjednica Ekonomsko-socijalnog vijeća za područje Zenčko-dobskog kantona na temu trenutnog stanja nezaposlenosti sa posebnim osvrtom na brojčano stanje i strukturu osoba evidentiranih kod javne ustanove Služba za zapošljavanje Zenčko-dobskog kantona Posebno je problematizirano pitanje svrsihodnosti ostvarivanja prava na zdravstveno osiguranje nezaposlenih osoba putem javne ustanove, služba za zapošljavanje zenčko dobojskog kantona, a generalni zaključak sa održane sjednice je da ekonomsko-socijalno vijeće inicira izmjene propisa koji regulišu ovu oblast na način da se pitanje ostvarivanja prava na zdravstveno osiguranje nezaposlenih osoba dodijeli u nadležnost Zavoda zdravstvenog osiguranja. Ovakva inicijativa u konačnici bi trebala doprinijeti rastarećenju od obavi za javne ustanovi i služba za zapošljavanje koje se primarno ne odnose na poslove posredovanja u zapošljavanju, odnosno omogućila bi da na evidenciji nezaposlenih osoba budu evidentirani samoaktivni tražioci posla. Nakon akcije sakupljanja smeća u centru grada koje je organizovala Unija studenta Univerziteta u Zenici danas u sličnu akciju na prekupljanju smeća organizovali članovi Udruženja građana navijača Robijaš 1988. Njih dvadesetak, među kojima su bili članovi uprave, čistilo je smeće na lokalitetu stadiona Bilno polje i okolnih terena. Robijaš su poručili da se nadju da će njihov primjer poslužiti kao motivacija drugima da se uključe u čišćenje grada. Evo, kupili smo svoje malo da svoj grad pošto je malo zapušten. Lokacija koje ćemo ovdje su bližim stadiona, bulevar, obalni bulevar, centar grada, to je tu za nas, za početak. Da li ste očekivali da će biti više građana? Nismo praznik, ovo je preko noći nastala ideja. Čisto jer nismo više mogli ponijeti ovu zapuštenost. Da li je bilo lakše, na primjer, da ste neki drugi dan odabrali? Se... Pa bilo bi lakše, ali više smeća bilo. Postepeno, radit mi to i drugi dan akciju. Za početak smo sad krenuli pa ćemo nastavljati dalje. Najnovi podaci Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine pokazuju da troškovi života u Bosni i Hercegovini neprestano rastu u svakom aspektu. U martu 2023. godine zabilježen je novi rast cijena u odnosu na mart prošle godine. Cijene su porasle u prosjeku za čak 10,3%. Cijene proizvoda i usluga koje se koriste za ličnu potrošnju u Bosni i Hercegovini mjerene indeksom potrošačke cijena u martu 2023. godine u odnosu na prethodni mjesec u prosjeku su zabilježile rast nivoa 0,4%. Prosjećan rast cijena u odnosu na isti period prošle godine zabilježeni u odjelcima hrana i bezalkoholni napici za 19%, alkoholna pića i duhan za 6%, stanovanje i režijski izdaci za 11,9%, namještaj kućanski uređaj i redovno održavanje kuće za 12,1%, zdravstvo za 2,9%. Prosjećan pa cijena je zabilježen u odjelcima odjeća i obuča za 6,1% i prijevoza 0,9%. Iz Agencije za statistiku tko Bosni i Hercegovini stiču da su obuhvaćeni najvažniji proizvodi i usluge koje kupuje stanovništvo radi finalne potrošnje. Obuhvat dobara i usluga redovno se revidira kako bi se očuvala reprezentativnost liste proizvoda s obzirom na ukuse potrošača i njihove navike u pogledu kupovine. Posjetimo, prosječna inflacija u Bosni i Hercegovini u 2022. godini u odnosu na 2021. godinu iznosila je 14%, objavila je Agencija za statistiku Bosne i Hercegovine. U skladu sa zakonom o penzijskom invalidskom osiguranju, penzije za mjesec april će biti isplaćene preko jedinstvenog računa Trezora Federacije Bosne i Hercegovine u petak 5. maja 2023. godine, saopštavo iz Federalnog zavoda PIO. Odkom upravnog odbora ovog zavoda o redovnom usklađivanju penzije za april uvećane su za 7,3%, te prema tome minimalna penzija iznosi 410,08 konvertibilnih maraka, zajamčena 513,87 konvertibilnih maraka, dok najviša penzija ostaje 2174,48 maraka. Prosečna samostalna penzija za april iznosi 526,47 konvertibilnih maraka. Penziju za mjesec april primit će ukupno 426.469 korisnika. Pored uvećanih aprilskih penzija, korisnici će primiti i razliku između isplaćene i uvećane penzije za prva tri mjeseca ove godine. Ukupno potrebna sredstva za isplatu penzija za april sa uračunatom razlikom za prva tri mjeseca i ostalim troškovima iznose oko 245 miliona konvertibilnih maraka. Međunarda kulturna manifestacija Zeničko proljeće 2023. održava se u Zenici od 24. aprila do 23. maja na više lokacija i prostora. A Zeničko proljeće novi sadržaj publici nudi u srijedu 3. maja od 19. sati kada je u starom pozorištu najavljeno veće šansone sa gradskim horom Kasiopeja. Istu noć od 20. sati 30 minuta na velikoj sceni Bosanskog narodnog pozorišta u Zenici biće izvedena predstava Roberta Krajinovića, Šund naš svakdaš uloge tumače Monika Mihajlović, Adam Končić i Robert Krajinović. Galerija Preporod zajednica u okviru svojih planiranih aktivnosti u okviru obilježavanja 120 godina Bošnjačke zajednice kulture Preporod Bosne i Hercegovine postavlja izložbu umjetnika i iz stetova Makedonija, Valentina Stevanovska i Fehim Husković. Radi se o izložbi skulptura i grafika. Otvaranje izložbe je u srijedu 3. maja u 18. sati u galerijskom prostoru sinagoge. Na otvaranju izložbe očekuje se i dolazak profesora doktora Sanjina Kodrića, predsjednika Bošnjačke zajednice kulture preporod Bosne i Hercegovine. Na terenima sportskog centra Topolica u Baru 1. maja je održan 27. međunarni atletski miting Bar 2023. BH atletičar Mesud Pezer nastupao u disciplini bacanje kugli i zauzeo prvo mjesto sa dalinom hica od 21,15 metara. Zadovoljan sam današnjim nastupom, posebno činjenicom da je ovo najbolji rezultat mitinga, osjećavam se spreman i nadam se još boljem rezultatu na sljedećem nastupu koji je na rasporedu već 7. maja u Splitu, izjavio je Mesut Pezer nakon nastupa u baru. Protokolog vikenda odigrana su utakmice 17. kola kantonalne lige. Vodeći dvojac upisao je pobjeda u ovom kolu. Domaće ekipe zabilježile su četiri pobjede, dok su gosti bili dva puta bolji. Prvo plasirana Nemela na domaćem terijenu sa 10-1 porazila je ekipu Novog šehra, dok je drugoplasirani Čelišni grad, bio bolji u gostima od Proletera sa 3-5. U ostali večerima postignuti su sljedeći rezultati. Borac Fortuna 4-2, Liješeva napredak 5-0 i Zmajvareš 3-1. Utakmica Sporting Pobjeda registrovana službenim rezultatom 0-3 za pobjedu. Nakon 17. kola prva na tabeli je Nemela sa 45 bodova, drugi Čelišni grad sa 42, treća Liješeva ima 39 bodova i tako dalje. začelju je Proleter sa 9 pojena. U nadnom 18. kolu sastaju se Fortuna. Nemila, pobjeda Borac Tetovo, Novi Šeher Zbanj, Vareš Liješeva, napredak Proletir, Slobodna ekipa, Čelični grad.